Dotrajao kolovoz, automobili parkirani na trotoarima, otežan saobraćaj i ugrožena bezbjednost pješaka. To je slika ulice Sime Perića, braće Obradovića i Majevičke ulice i svakodnevica sa kojom se susreću mještani. U lošem stanju vidite i sami da je popucalo sve, da je dotrajalo, da je tu imaju neke cijevi i one su popucale. Ne peru nam ulice i nekad ima vode, nekad nema. Sa Jelenom se slažu i njene komšije iz susjednih ulica. Kažu, već godinama iščekuju generalno uređenje ovog dijela grada. Parkinga nema. Evo vidite, ne mere pješak proći. Drugo, put propada. Prije 3 godine ovo su pokušali nešto, ali ništa od toga. Vjerujte da su me do sad 4 puta auta očešala u prolazu. Razumijete? To se mora što prije riješiti. Svjesni poteškoća sa kojima se susreću stanovnici navedenih ulica, u gradskoj upravi ističu da će riješiti ovaj problem, a da će rekonstrukcija početi za nekoliko sedmica. S obzirom da se mora prije svega uraditi podzemna infrastruktura, odnosno vodovod i kanalizacija, da već braće Obradović ulica kreće 1. juna, a da se Sime Perića i Grobnice negdje prvih dana avgusta. Zvorničani se nadaju da će obećanje biti ispunjeno. Neophodno je što prije, bar ova ulica, da se nastavi i da se spoji ona pješačka staza od ozgo sa ovom. Bilo je da će biti popravljanja, ali sad za sad još ništa nema, a sad da li će biti, da li neće. S obzirom da je grad, treba biti bolje, ali nadamo se bit će. Daj Bože. Ulice bi novo ruho trebalo da dobiju do kraja godine, a moguća je i promjena režima saobraćaja u njima, ističu nadležni. Imamo određeni prijedlog savjeta za saobraćaj koji smatramo da su korektni, tako da će postoji mogućnost promjene režima saobraćaja u tom dijelu grada, a otpočeli smo i pregovore vezano za jednu lokaciju za gradnju garaže baš u tom dijelu grada i tako vjerojatno ishod tih razgovora će biti na sljedećoj skupštini. Projekat rekonstrukcije ulica biće finansiran sredstvima iz budžeta grada i kredita Evropske investicione banke.